Pa evo, mi danas prema našem programu investicija uz partnerski odnos sa Ministarstvom poljoprivrede i ruralnog razvoja otvaramo ovaj objekat vodovod u selu Bijelo i Podgradina. Znači, objekat će sa srećom koristiti 28 domaćinstava. Ukupna investiciona vrijednost je 45.000. Počeli smo prošle godine s izradom projektne i tehničke dokumentacije, obezbeđenjem određenih repromaterijala i evo završili smo to ove godine i u konstrukciji finansiranja Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja učestvovalo je oko 20.000 evra, ostalo znači lokalna samouprava i pomoć građana.